Zbog pandemije virusa korona u Republici Srpskoj, Odbojkaški savez Srpske je okončao sezonu 2019-2020, a novi, stari šampion je ženski odbojkaški klub Jahorina iz Pala. Iako je sezona završena prije vremena, zahvaljujući plasmanu na prvenstvenoj tabeli, Žok Jahorina iz Pala izborio je učešće u premijer ligi Bosne i Hercegovine naredne sezone. U odbojkaškom prvenstvu odigrano je više od 70 utakmica i svi timovi odigrali su jednak broj mečeva, tako da je titula prvaka Republike Srpske pravedno dodijeljena ženskom odbojkaškom klubu Jahorina. Odbojkašice Paljanske Jahorine trenutno čine jedan od najuspješnijih kolektiva na području grada Istočnog Sarajeva i, kako ističu, ponosni su postignutim rezultatima. Očekivanja od naredne sezone su skromna, ali vječite pobjednice ženskog odbojkaškog kluba Jahorina svjesne su da se itekako mogu nadati i većim uspjesima. Osjećaj moram priznati iznadredan. Svakako biti prvak Republike Srpske i ući u Premier ligu je nešto što je svakom timu jeli i cilj u krajnjoj liniji, jer je Premier liga takmičenje koje je najviše, znači najviše ranga na nivou Bosne i Hercegovine. Tu se takmiče jeli najbolji timovi u državi. Samim tim mnogo nam je drago zbog toga i nadamo se da ćemo u idućoj sezoni uspjeti da pokažemo svoj kvalitet i da izborimo opstanak u tom rangu takmičenja. Za nas je jedna baš divna sezona, puna dobre igre, dobre atmosfere, pobjeda i samim tim negdje smo, moram reći, biti možda neskromna, očekivali naš povratak u Premier ligu. S obzirom da smo tokom cijele sezone zaista držali lidersku poziciju i definitivno i da nije bilo ovoga prekida, mislim da bi opet ostvarili ulazak u Premier ligu. Očekivanja su prije svega naravno da ostanemo u Premier ligi, a poslije toga svaki rezultat više od toga je naravno bolje i nadamo se boljem rezultatu. Vraćanje Premier ligu je stvarno savršen osjećaj i naše očekivanja su prvo opstanak, pa onda svaki sljedeći novi uspjeh je odličan. Osim neospornog talenta koje posjeduju odbojkašice Jahorine, ne treba zanemariti ni njihovu ljubav prema ovoj igri i uopšte prema ovom odbojkaškom klubu sa Pala. Kostur ekipe se nije drastično mijenjao, te su tako neki od odbojkašica u ovom klubu već jednu deceniju. Ali osim igračkog kadra, još jedan veliki sportski borac zaslužio je veliko priznanje. A to je trener šampionki Republike Srpske Danilo Tadić, za čijeg je mandata ženski odbojkaški klub Jahorina postao prepoznatljiv kako u Republici Srpskoj, tako i u Bosni i Hercegovini. Tadić je izrazio zadovoljstvo postignutim rezultatom te čestitao djevojkama na zasluženom uspjehu. Nije krio zadovoljstvo povratkom u najjače odbojkaško takmičenje u BiH u ženskoj konkurenciji, uprkos svim poteškoćama sa kojima se ovaj tim suočio. Osim tehničkih problema sa kojima su se susretali tokom prethodne sezone, veliki problem su također predstavljala i finansijska sredstva. Prema Tadićevim riječima, ženski odbojkaški klub Jahorina je zaslužio da bude prepoznatljiv u ovoj opštini, jer oni nisu najbolji u regiji, već su pokazali da su najbolji i u Republici Srpskoj. Ipak, određeni dio sredstava ili opremu dobijaju i od privrednih subjekata. Iza nas je jedna sezona koja mora biti uspješna jer smo se plasirali viši rang takmičenja, ali vrlo neprijatno što se tiče sportskog takmičenja jer nismo uspjeli da završimo sve do kraja jer imali smo iza sebe 70% odigranih utakmica i na kraju odredio taj prvo mjesto na tabeli, to jeste trenutni plasman na tabeli, a on je bio i od početka sezone, mi smo bili lideri i u jesenjem dijelu, to ništa nije novo, niti je ono otprilike smo i očekivali, nikako nije iznenađenje. Neki govore da nisu baš znali da se gleda set količnik i poen količnik, u suštini po propozicijama takmičenja Odbojkaškog saveza Republike Srpske, to je jasno definisano. U ostalom, mi smo na pojedinim terenima imali skoro idealne uslove, a na toj utakmici gdje nam se pripisuje neki kiks, imali smo uslove koji zaista nisu primjerene na rangu takmičenja, to jeste prvoj ligi. To se odnosi znači na ekipu Obdovica koja ima u okruženju u Žabarima, Pelevićevu i Šamcu, ima idealne uslove za odigravanje utakmica prve lige Republike Srpske. Ja sam iznenađen, znači zaista sam iznenađen da Odbojkaški savez, odnosno ta takmičarska komisija, da usvojila njihove uslove i stvorila nam svima, ne samo meni, nego svima nama probleme koji gostujemo na tom terenu. Igramo na terenu koji je 20 metara, 20 možda 1-2 metra dužine i 10-11 širine. Nemamo slobodnih zona, mi smo u Pekiju gdje imamo ovdje i tri terena na raspolaganju. Ove djevojke su upravo raspoređene na dva terena.
u optimalnim grupama kako je predviđeno i ovim zaštitnim mjerama. Znači, u suštini mi kad dođemo iz ovako idealnih uslova na tako, da kažemo, teške uslove gdje ćemo se prilagođavati po pitanju servisa i igre, znači, to nas zaista je stvaralo veliki problema, ali u suštini moramo biti zadovoljni, jer na kraju opet, i što kaže ono, sportska sreća i Bog je odlučio da taj plasman trenutni koji je uzet u obzir i na Balkanu, Evropi i svijetu, znači da se odredi i Odbojkaški savez Republike Srpske prema njemu, i tako da smo se plasirali u Premier ligu, znači viši rang takmičenja, to je za nas najelitniji rang takmičenja u Bosni i Hercegovini, koji iziskuje dosta više rada, novčanih sastava, i ovom prilikom pozivam opštinu Pale i skupštinu grada, odnosno grad Istočno Sarajevo, da nas podrže, jer mi smo ženski kolektiv koji je ne najuspješniji na teritoriji grada, nego najuspješniji na teritoriji šire regije. Ovo bi trebalo da znači svima, a ne onim kojim čestite iz Banja Luke, Brčkog, iz Tuzle, i da više primi čestit iz federacije nego iz Pala. Pa ovom prilikom zaista ne da prozivam bilo kog funkcionera, ali da budu svjesni značaja, odnosno rezultata koji smo postigli. Mogu reći slobodno, Peki jeste idealne uslove, ali nismo mi imali neke optimalne uslove po pitanju nekih stvari, ali nikad se nismo nešto javno ni žalili. Što se tiče novčanih sredstava u istoriji, znači odbojke u Premier League BiH, mislim da smo uvijek najmanje potrošili, a da smo uvijek bili izuzetno dobro plasirani. Jedino kad smo imali izuzetnih problema s igračkim kadrom i kad smo imali EUF na Palama, nismo puno se ni žalili koliko smo imali problema. Tada smo završili kao Premier Liga sal srednje škole, i ovom prilikom im se zahvaljujem što su nam i oni ustupili salu, ali smo igrali iz te sale kad smo izlazili u dvorane, zaista se nismo snalazili, i odlučilo je na kraju ne jedna utakmica nego bod za opstanak Premier League, tako da nismo imali ni tu momentu, nismo imali sreće. I kad je bila poslije dopuna Premier Lige vezano za mezu takmičenja, otišao se dvije ekipe iz Republike Srpske, tada sam bio zaista veliki optimista da će uzeti obzir sve i da će nas zadržati, odnosno da ćemo zadržati status premijer ligaša. Drugi klubovi su ponuđeni, mi na Palama koji smo najviše odradili za odbojku u Republike Srpskoj BiH nismo ni ponuđeni, nismo ni u jednoj donaciji ni podržani od bilo koga iz saveza. Ja im se zaista ovaj put obraćam i molim da se sjeti i Pala i od ženskog i muškog odbojkaškog kluba na Palama i svega što smo odradili po pitanju svih organizacija i najvećih turnira, najvećih takmičenja, najvećih priprema i evropskih svjetskih prvaka, pa mislim da bi trebali imati malo više obzira kad smo mi u pitanju. Došli smo do tog nivoa, dakle, da kao što možemo da vidimo, mi koji pratimo sport na Palama i koji pratimo ženski odbojkaški klub i koji poznajemo i vas i neke od odbojkašica, mi znamo recimo da javna je tajna da ste vi izdvajali svoja sredstva da biste održali ovaj klub i da biste se takmičili. Evo, koliko je teško voditi jednu ekipu, posebno sad kada je riječ o Premier Ligi, kao jednom od najelitnijih takmičenja u Bosni i Hercegovini. Evo, napomenuli ste dakle da ni pomoć ni grada, ni opštine, nije, pa da ne kažem na zavidnom nivou, nego skoro nikakva. Koliko je teško zaista voditi jedan uspješan klub koji treba da opstane u Premier Ligi, a koji ima dokašice koji zaslužuju i trenera koji zaslužuje da bude u Premier Ligi? Pa iskreno da vam kažem, vezano za pomoć grada i opštine, ja u posljednje vrijeme ne mogu ih kritikovati, jer znamo da je utjecaj sad ovog koronavirusa i uopšte ona ekonomska situacija je izuzetno teška. Mi ne očekujemo sad trenutno neku pomoć i podršku, ali i do korone imali smo problema što se tiče redovnih tranši. Ovdje se u gradu, odnosno opštine Pale, zasniva neka priča nekim činjenicama da je ovdje najveći problem osnovati udruženje, odnosno sportsko društvo, da je to kao najveći problem i da bi se tada vršila raspodjela sredstava. Ja im moram reći, jasno je sve. Sredstva koja su namijenjena za sport treba da se odmah uplati sportskim klubovima, da ne mislimo mi da nama uzma ili fudbal ili košarka ili bilo ko sredstva, jer mi ne uzmamo ni od kog sredstva. Mi ta sredstva koja su namijenjena, mi uspijemo na kraju možda da dobijemo, ali nikad, čini mi se, sva nismo ni dobili, možda 80-90% sredstava, da smo, to nam je bio najveći uspjeh. Pa tako da gledaju drugi sportski kolektiv u nas, kao evo, oni dobijaju redovno, oni dobijaju možda i naša sredstva, uglavnom to je jasno definisano budžetom i da se te tranše redovno uplaćuju. Ne bi nama trebalo sportsko društvo, nije to problem, znači problem je zaista što tu moraju da imaju ljudi
koji imaju razumijevanja prema sportu i rezultatu, a ne neki subjektivan odnos, znači prema bilo kome. Ja nisam, sam apolična ličnost, radim u ovome klubu na amaterskom nivou, znači ne mogu da me gledaju neko koga će ostaviti bez posla, jer ja imam posao od kog živim, a ove djevojke zaista igraju iz ljubavi prema odbojci. Ove sezone nisu imale ni jednog feninga, ušle su elitni rang takmičenja, ono što su maksimalno mogle da dobiju od kluba, neki sitan poklon za rođendan. To je sve. I evo kada je riječ recimo generalno o sponzorstvu, koliko je teško ili koliko je moguće naći neko sponzorstvo nekih privrednih subjekata kada je riječ ovdje u opštini Pale, pa i na teritoriji grada istočno Sarajeva? Pa iskreno, ja sam radio jednoj manjoj sredini, mislim izuzetno maloj sredini, Havan Pjesku, gdje su ljudi više imali sluha i razumijevanja prema sportu i prema omladine. Ovdje nismo naišli na neko veliko razumijevanje i podršku. Ovdje pojedinci poput recimo Milomira Forcana, Strong firme, znači koji uvijek ima razumijevanje prema nama, Slobodan Đurću, Mistiku, on recimo uvijek kaže ja koliko mogu brati uvijek ću vas podržati. Imamo tako par ljudi, Velimira Brčkala, ali to je nekih 4-5 ljudi koje ne možemo stalno forsirati da uplaćuju. Evo sad nam je i Milkus uplatio neka sredstva, ali da nismo imali tih sredstava, mi zaista ne bi ovu sezonu priveli kraju. Znači tih 70% što smo imali, imali smo zaista problema što se tiče priliva sastava i to možda ja mislim da imamo problem oko nekih od grada, nekih 5-6 tranši i opštine Pale isto tako 7. To je za nas veliki problem. Sreća je možda u ovom momentu što je ta korona presudila da se završi prvenstvo, možda bi nam bilo veći problemi financijske prirode i možda veća agonija. Kao registrovanom sportskom kolektivu vama je dodijeljena i sportska dvorana Peki, da u njoj imate i probe, odnosno treninge i utakmice, ali kada je riječ recimo o nekim osnovnim stvarima koje treba da se nabave do opreme, pa tako dalje, puta, prevoza, negdje dalje, koliko je teško snaći se za takve stvari, koliko je teško samom treneru kada zna da ima ekipu koja evo igra Premier ligu Bosne i Hercegovine, a mora da se bori za osnovne stvari? Pa iskreno je izuzetno teško. Ovi ljudi koji rade ovdje nemaju razumijevanja i sluha. Oni ne znaju koliko je naše učešće samo u takmičenju Premier lige Bosne i Hercegovine. Mi na kraju kad uplatimo članarinu, kotizaciju, to iznosi 6.000 maraka. Imamo obavezne seminare, imamo obavezne sistematske preglede. Mi u startu kada počnemo prvenstvo treba nam 10.000 maraka. Njima se čini da je to mnogo. A mi zaista da bi se takmičili evo u Premier ligi, treba će nam u startu da obavimo sve što nam propise nalažu, a da ne računamo dalje prevoz, ručak, takmičarsku opremu i bilo šta što se tiče ostalih nadoknada. Ovdje se zasniva priča u Pekiju da bi se trebalo početi plaćati termin. Pa ovdje definitivno mogu samo zaživiti školce odbojke, košarke, fudbala i ovo može da postane komercijalna dvorana bez sportskih kolektiva koji će predstavljati ovu opštinu i grad. Imat će problem što će tek onda skontati za jednu deceniju šta su radile. Uništili su sav kvalitet, igraće oni koji imaju para i to je generalan problem. Možda i u Srbiji i mnogi stručnjaci predviđaju da će ovo biti početak našeg kvalitetnog, ajde kažemo, kraja što se tiče rezultata i nekog ozbiljnog rada. Ovdje kad neko kaže pa i ne možete vi imati jedini besplatne termine. Vi nama dajte koliko ima Goražde ili bilo koja opština u okruženju ili distrikt. Dajte nam zaista ta sredstva, mi ćemo platiti sve. Znači platit ćemo sve i unaprijed, i za dvoranu i za sve. A ne da ste nam minimalna sredstva i poslije kažu vi imate idealne uslove i ne plaćate ih. Mi smo ljudi računali na taj budžet i na takve uslove da dobijemo kao ekipa koja radi 5 dana i radimo izuzetno ozbiljno i ovdje mogu svi posvjedočiti ovi koji nas vole i manje koji nas vole da mi radimo zaista ozbiljno i nikad nije imao niko primjedbu ni na jednu djevojku u ovom kolektivu. Znači mislim da ovo je jedan od najpozitivnijih kolektiva u Palama i molio bi ove ljude zlonamjerne zaista koji komentarišu da treba sve isto gledati, da pogledaju malo rezultat, da prate odbojku BiH jer imamo u BiH registrovano oko 150 klubova, aktivno se takmiči 130. Mi smo u top 10. Za nas je to veliki uspjeh. Brčko, danas igramo protiv Jedinstva, nemamo mi šansu, ali mi imamo budžet, sad ove godine je planiran 20.000, a Brčko će imati blizu oko 500.000.
Iako je jedinstvo iz Brčkog sinonim za šampiona, Žok Jahorina sa Pala i pored problema sa igračkim kadrom, ali i finansijskim sredstvima, bila je rak rana ekipe iz distrikta. Nijedno gostovanje klubovima koji dođu na Pale nije lako, tako da su u ovoj dvorani padali i jedinstvo i Banja Luka. Tadić se osvrnuo i na saradnju sa ostalim sportskim kolektivima na području opštine Pale, a spomenuo je i one ljude koji zajedno sa njim vode ženski odbojkaški klub Jahorina. Kakva je saradnja sa ostalim sportskim kolektivima? Evo, vi ste jedno od sportskih kolektiva koji bilježi najbolje rezultate kada riječ o opštini Pale pa i gradu Istočno Sarajevo. Izuzev nekih zimskih sportova koji mogu rešati olimpijske igre, ali i fudbal, i rukomet, i mali fudbal, nekako je nameće se da je ženski odbojkaški klub Jahorina Pale jedan od najuspješnijih kolektiva ovdje. Sama činjenica da ste se vratili u Premier ligu je dovoljna da potvrdi ovo što sam sad rekao. Pa upravo tako, mi imamo izuzetne odnose, znači, sa svim kolektivima, bar ja mislim da je tako, nemamo problema, znači, u saradnji i bilo kakve vrste pomoći i oko termina i oko rekvizita i, znači, volio bi da bude još više to malo zastupljeno, pogotovo kad su utakmice i njihova takmičenja, da jedne druge, da se solidarišemo, da u organizacijama jedne drugim pomažemo, to bi još bilo bolje i mislim u interesu da je svima, što se tiče mojih djevojaka, bilo koje takmičenje da vode na nivou opštine Pale i u fudbalu i u kickboksu i znači bilo koji klub da organizuje, mi stojimo uvijek na raspolaganju. Imamo, što kaže, najbolje odnose što se tiče evo trenutno s ovim klubovima borilačkih sportova koji imamo ekstra saradnju, evo imaju pravo da uđu na naš trening i da se zagriju i funkcionišemo uvijek idealno i on nam isto stoje na raspolaganju kad su velika takmičenja, on se nam pomagalo oko organizacije obezbeđenja utakmica i to je bila velika stavka koju je trebalo platiti, oni su nam pomagali. Opšte poznata je činjenica da na Palama, ne bih sad precizirao tačan broj, ali više desetina sportskih udruženja postoji. Ne mislite li da je to previše i da bi recimo kolektivi trebali da se udruže upravo kao što kažete da obezbeđuju utakmice, da recimo neki klub, da recimo fudbalski klub obezbedi teren vama za treniranje, pa da vam neki obezbede teretanu i tako dalje, tako dalje. Ne mislite da bi se možda mogao smanjiti broj sportskih kolektiva da bi sportski kolektivi zaživjeli konačno i dostizali uspjehe koje dostiže odbojkaški klub Jahorina? Pa sad ću vam ja reći nešto najiskrenije. Ovdje na Palama nikad nismo imali jasnu strategiju razvoja sporta o kojoj ja pričam godinama. Mi moramo da stavimo listu prioriteta. Ako imamo tradiciju skijanja, mi ne smijemo da dovedemo u pitanje skijaške klubove, da li će oni da opstanu, tako što ćemo osnovati još pet nekih klubova i sportova koji se nikad na Palama nisu ni praktikovali, ni egzistirali i sad dođemo u situaciju, ne to, nije sam ja ljubomora što neko osniva klubove, nego što oni traže odmah da budu na teret, uopšte ne na budžetu, nisu nas ni predstavljali, niti su, znači, šta osvojili za ovu opštinu i grad, ali već traže određena sredstva. I mi imamo već minimalno sredstava, mogu vam reći, otprilike neko mi je rekao da se odnosi, da se cifra iznos možda oko 150-60 hiljada maraka, to je, ako se uzme obzir od budžeta, 1%. To je zaista minimum ispod kog ne smijemo ići, a ne znam da li se ide. To se treba iskreno provjeriti. Ja vjerujem u načelnike opštine, odnosno odbornike u skupštini da će biti svjesni ove situacije, da će napraviti neki rebalans budžeta za naš kolektiv, a kojim je u interesu zaista kolektiv koji ima 100 članova, ne ono da mi ja sad potenciram na neki broj da nije realan, evo ovdje sad trenutno preko 20 djevojaka radi, a imamo kod Svetlane Tabaković, imamo oko 60-70 djece, znači, to je otprilike uvijek konstantan broj, stotinjak imamo članova, izuzetno masovan kolektiv, dobro organizovan, tako da smatram da ćemo tom strategijom razvoja sporta definisati koje ćemo prioritete uzeti u obzir što se tiče individualnih sportova za žene, da li će to biti skijanje, plesovi, da li će to borilački sportovi, koji, da li će u kolektivnim sportovima ženski odbojkaški klub uzeti primat, nećemo sad forsirati, ne možemo ženski odbojkaški klub da isforsiramo, sad bi trebalo osnovati košarkaški, fudbalski klub, ženski, pa mislim, nema smisla i ko će to da finansira, i ovako ne možemo da opstanemo, ti ljudi moraju da ohlade glavu i kad predlažu neke ideje, da skontaju da nije ova opština sposobna i vjerovatno da osnivanje još 10 kolektiva, jer šta će se desiti? Nemamo privatni sektor, nemamo kom je se danas na Palama, imamo jedno, tri, četiri ozbiljne firme,
koje već finansiraju određene kolektive, mi se nemamo kome obratiti. Opština to ne može izdržati, sigurno. I grad Istočno Sarajevo, oni daju sredstva, to su minimalna sredstva, doskoro su bila redovna, sad ćemo vidjeti u buduće šta će biti. Kada je riječ upravo o tom kolektivu, kada je riječ o ženskom odbojkaškom klubu, ko čini rukovodstvo kluba? Da li vi sami nosite sve ovo ili postoji neko još ko vam pomaže, ko je tu uz vas za bilo koji vid posla? Nebitno da li ima neku funkciju, da tako kažemo, nego da li postoji još neko ko drži živim ovaj odbojkaški klub Jakorna osim vas? Pa da iskren budem, predsjednik kluba Branislav Blagović, on što se tiče tehničkih stvari nosi teret ovog kluba. On maksimalno se zalaže, koristi svoj ugled i autoritet u ovoj gradu, Istočno Sarajevo, opštini Pale. On uspije da se izbori sa svim problemima po pitanju financija. Ja mu zaista pomažem, čak se petljam i te stvari da obezbeđujem određena i financijska sredstva. Organizujemo što se tiče treninga i svega. Tu imamo još trenera mlađih selekcija, Nevenu Bojanić i Svetlanu Tabaković. Svetlana Tabaković je također meni pomoćni trener. Mi što se tiče članova uprave, oni jesu članovi uprave na papiru, ja bih zaista molio ovom prilikom, znači možda i da napravimo, što kažu, možda i izmjenu što se tiče članova uprave, da vidimo ljude koji mogu zaista pomoći nešto klubu. Ne da ja njih prozivam da oni neće, nego ja mislim da nisu ljudi na pozicijama, nisu u mogućnosti. Tako sad što se tiče članova uprave, ostao nam je vjeran Milomir Forcan, uvijek je ostao u klub i on uvijek, konstantno, svake godine pomaže. Ostali ljudi su vidjeli zaista da na neki način oni traže da i na neki način se mi revanširamo, mi ne znamo kako osim radnim rezultatima. Znači, mi bi voljeli kad bi se uključili još neki ljudi koji bi zaista nešto dobro donijeli, a što se tiče roditelja imamo i tu situaciju, možda bi bili raspoloženi roditelji djece, ali onda ćemo imati onu priču da otprilike nekih članova uprave, ako igraju djeca, da ćemo imati nekih drugih problema. Znači, zato nekad i kad nema sastava, možda će se nekako izboriti za ta sredstva, ali s ovom drugom pričom će se teško izboriti. Ženski odbojkaški klub Jahorina Sapala osnovan je 1978. godine. U drugoj polovini 90. godina, dok su nosili naziv FAMOS, klub je počeo da bilježi ozbiljnije rezultate. Ali najveći uspjesi stigli su sa dolaskom sadašnjeg trenera Danila Tadića. Nevjerne tome su i za prvi ulazak ženskog odbojkaškog kluba Jahorina u Premier ligu BiH vjerovale da će Panjanska Jahorina biti samo nijemi posmatrač najvišeg ranga, ali uporna, srčana i prije svega kvalitetna ekipa odbojkaškog kluba Jahorina nastavila je da marljivo radi i sljedeće sezone imaju pravo da vjeruju u bolji plasman, iako je prvenstveno cilj da se opstane u Premier ligi. Mi smo se već opredijelili da zasnivamo naš rad na sopstvenom kadru i da obezbeđujemo iz baze sopstveni kadar i da pokušavamo na taj način ne da bilježimo neke ekstra rezultate, nego da bilježimo toliko dobre rezultate da opstajemo u elitnom rangu takmičenja. Pa za narednu sezonu moramo biti realni i skromni u očekivanju, znači opstanak nam je najviše odgovarao, jer s ovim kadrom da ne pojačavamo sa nešto posebno, imali bi želju, jer imamo našeg ovdje igrača na Palama koja je, hvala Bogu, vratila se u Pale, osnovala porodicu. Ja bih volio da grad, opština Pale, da nađu rješenje, da joj nađu adekvatan posao i kad bi se priključila s nama naš stari igrač Nataša Slijepčević, Nadica, mi ne bi onda brinuli za opstanak, vjerovatno bi bili u sredini i možda i u gornjem dijelu tabele. Takve apetite opravdava prije svega talenat odbojkašica Jahorine, ali i sama atmosfera u slačionici, kao i bezuslovna posvećenost trenera Danila Tadića. O svojoj ekipi, o treneru, prije svega mogu reći samo pozitivne stvari. Znači, mi smo jedan kolektiv u kome uvijek vlada jedno poštovanje, harmonija, i naravno kao rezultat toga dolazi jeli, ta dobra igra. Trener je uvijek prema nama odličan, dakle, kao igračice, naravno, između nas je uvijek jedan dobar odnos i pozitivan i naravno ishod toga je uvijek i dobar rezultat. Kapiten si ekipe, 10 godina su ovdje, neminovno je da si, ajde da kažemo, jedna i od najboljih ovdje. Da li postoji možda neke ponude, da li postoji neka možda tvoja želja da odeš, da se baviš ovim dalje, ili bi ipak ovu sezonu ostala ovdje i čuvala ženski odbojkaški klub Jahorina u Premier ligi?
Pa ovako, ponuda je nekih bilo, ali meni je od početka samog bavljenja ovim sportom, on je naravno bio mi je drag i volim ga i dan danas, ali je u fokusu uvijek bilo studiranje, a sada i posao, pošto sam trenutno zaposlena u Sarajevu, Federaciji Bosne i Hercegovine. Tako da ja se nadam da ukoliko bude mogućnost, ja ću ipak ostati ovdje i podržati ovaj klub koliko to bude mogla i koliko mi vrijeme bude dozvoljavalo. Eto. Trener kaže da imate 5 treninga sedmično. Reklo bi se da prilično naporno radite. Evo par nekih riječi o treninzima, saradnji sa trenerom. Koliko su naporni treninzi i koliko su, izuzev toga što su naporni, koliko su produktivni? Pa, treninzi su naravno odlični, imamo savršenu komunikaciju s trenerom i odnos i odnos između nas igračica je odličan i također stari igračice nama pomažu i velika su nam podrška. Da li vjeruješ da postoji perspektiva kada je riječ o ženskom odbojkaškom klubu Jahorina, da li vjeruješ da postoji perspektiva i za neke buduće naraštaje kojima ćete možda i vi biti uzor? Pa naravno da. Ima naravno perspektive za ovaj kolektiv. Kakva je atmosfera u ekipi? Atmosfera u ekipi je odlična i svi se međusobno podržavamo. Da li očekujete da ćete ove godine, iako su očekivanja skromna, ostanak u Premier lige, da li očekuješ, ajde, negdje subjektivan osjećaj da ćete možda na kraju sezone slaviti neki bolji plasman? Pa naravno, svi u sebi to imamo neki osjećaj da će biti dobar. Reklo bi se da vam moral uopšte nije opao, s obzirom da ste jedne sezone ispali iz Premier lige i onda se odmah vratili. To vjerovatno dovoljno govori o atmosferi koja vlada u ekipi, odnosu sa trenerom, pa eto, par riječi o ekipi, odnosu sa trenerom i tvoja očekivanja, naravno, od učešća, odnosno ove sezone u Premier lige. Pa definitivno danas ispadak nije poljuljao jer smo imali zaista veliki osip kadra i bili smo negdje i svjesni da ćemo teško izboriti opstanak i na početku sezone smo se možda negdje dijelom i pripremili na takav ishod. Što tiče našeg odnosa, dugi niz godina većina ekipe radi i sa trenerom i sa predsjednikom i zaista mogu pohvaliti da imamo jedan baš lijep odnos, jednu lijepu atmosferu iz koje uvijek proistekne neki dobar rezultat. Kako bi opisala prethodnu sezonu koja je bila za vas prilično izazovna obzirom da ste donekle i očekivali da se vratite u Premier ligu? Pa, bilo je naravno izazovno, ali mi smo imali, vjerovali smo u sebi, imali smo nadu i da ćemo se vratiti. Naravno, efikasno smo se, što prije smo se vratili u Premier ligu. Što se tiče nekih rivalstava, možemo da znamo ko je neki najveći rival, tako da kažemo, koji je to najveći derbi kada je u pitanju ženski odbojkaški klub Jahorina? S kim je to najveće rivalstvo? Pa bilo je sa Obudovcem, sa Crvenom zvijezdom iz Obudovca, to nam je bila baš teška utakmica koju nažalost nismo uspjeli da dobijemo, ali sigurno da se ta utakmica održala 100% bi ovdje na našem terenu dobili tu utakmicu. Evo kada vas neko ovako sa strane gleda, prvo pitanje koje pada na pamet koje sam postavio koleginicama sa igračima je kakva je to atmosfera u klubu? Neminovno je da ovdje djelujete svi kao jedna, da kažemo, jedna malo veća porodica. Jeste. Kao veća porodica, naravno, atmosfera je lijepa. Sa ovom atmosferom smo se i uspjeli vratiti u Premier ligu. Da nemamo ovakvu atmosferu, sumnjam da bi se mogli vratiti, ali naša atmosfera je odlična i nadam se da će takva i ostati. Kao jednu od najbitnijih aktivnosti u organizaciji ženskog odbojkaškog kluba Jahorina, Tadić izdvaja memorijalni turnir posvećen najboljoj panjanskoj odbojkašici Veselinki Slijepčević. Na tom turniru koji se održava u avgustu, osim ženskog odbojkaškog kluba Jahorina, učestvuju prvak Crne Gore Luka Bar, te šampionke Srbije i Bosne i Hercegovine, Vizura, odnosno Jedinstvo Brčko. Žok Jahorina od sljedeće sezone igraće opet u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Iako se za ovaj sportski kolektiv ne izdvajaju značajnija sredstva, uspjeha ne manjka. Na terenu ovaj klub izgleda autoritativno, sigurno i tehnički potkovano, a van terena to više nije klub, nego porodica. U narednom periodu, kako ističu iz ovog kluba, veća pažnja će se posvetiti mlađim selekcijama. Koliko bi se za ovaj odbojkaški klub počelo izdvajati više sredstava, rezultati bi svakako bili još bolji. A mi vjerujemo da će rad i trud uprave i igračkog kadra ženskog odbojkaškog kluba Jahorina biti prepoznat i da će naše odbojkašice sa trenerom Tadićem još dugo nizati velike uspjehe.